Policija je u reci Uni u mestu Čuklinac kod Kozarske Dubice pronašla telo žene za koje je utvrđeno da je nestala Ljuba Jaćimović, potvrđeno iz policijske uprave Prijedor. Telo su juče pronašli pripadnici specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Republike Srpske, piše Srpska Info. O svemu je obavešten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor. Uviđajem na licu mesta, pronalaska tela i drugim preduzetim merama i radnjama nisu pronađeni tragovi koji bi upućivali na postojanje elemenata krivičnog dela, saopšteno iz policijske uprave Prijedor. Nestanak Jaćimovićeve, policija prijavljen 13. aprila ove godine.